Uz puno dečje radosti, balone, sportske aktivnosti i kreativnu radionicu obeležen je kraj projekta pod nazivom Možemo i mi, koji je realizovala Fondacija Ana i Vlade Divac uz podršku Fondacije za otvorena društva. U znak završetka ovog projekta organizovan je festival solidarnosti u Slovačkom parku u Šidu. Podsjetimo, ovaj projekat je realizovan na teritoriji Šidske opštine kao podrška zajednicama pogođenim izbegličkom krizom. Projekat je omogućio neformalnim grupama i organizacijama lokalnog stanovništva da realizuju svoje ideje. Apsolutno sam zadovoljan. Mislim da smo najvažniji deo projekta realizovali uz pomoć Fondacije Divac i realizovali ideje i potrebe lokalnog stanovništva. Ovo pripada lokalnom stanovništvu. Niko sa strane nije došao i rekao šta je potrebno ovdje. Realizovane su ideje ovog stanovništva. Tu su sadržaji za decu, da se zajedno druže. Sa ovog stanovišta ja sam zadovoljan što su se stanovnici ove opštine odazvali u velikom broju. Bilo je dosta prijava. Očekujem da će slično biti i u budućnosti. Da, jako smo zadovoljni, svih 7 projekata je realizovano, pri kraju su, još nije, neki projekti su još ostali, neki sitnici da se urade, ali pri kraju su, završavamo. I povodom toga smo obeležili ovaj festival solidarnosti, smo uradili, gdje prisustvuju sva naša deca, naša udruženja, nevladine organizacije, neformalne grupe, deca migranti i svi ostali, da svi zajedno proslavimo solidarnost i da se družimo danas. Kroz 7 projekata realizovano je krečenje hodnika gimnazije Sava Šumanović u Šidu, urađena je trim staza u Slovačkom parku, izgrađena su igrališta za decu u Jameni, Sotu i Gibarcu, a Centar za razvoj Srema uključen je u proces povezivanja i osnaživanja udruženja žena na teritoriji Šidske opštine. Centar za razvoj Srema, nevladina organizacija, je i ovaj put prepoznala projekat koji su organizovali Fondacija Ana i Vlade Divac i u saradnji sa njima smo organizovali festival solidarnosti, kao što vidite ovdje iza mene, i mogu vam reći da je lokalna zajednica kao i migratska zajednica prepoznali i odazvali su se u velikom broju. Pored Šida, ovaj projekat realizovan je u još 2 opštine u Srbiji, a koje je Fondacija Ana i Vlade Divac podržala sa 7,3 miliona dinara. Projekat je finansirala Fondacija za otvoreno društvo.